Evo, utakmica je bila dobra. Mislim da smo igrali čvrsto, dobro. Mislim da smo istrčali jedno 15-20 kontri. Bono nas je spasio s tri strice i mislim da smo tu skočili s plus 7 na plus 15 i u biti tu je bila riješena tek. Dečkima svaka čast, igrali smo vrhunski obranu, napad, blokovi, pikovi, istrčavanje, dobro je bilo sve.